Nalazim se u sjevernoj Gazi u blizini kampa Džebalija, gdje je 13. dan za redom u toku izraelska kopnena ofanziva. Izraelske snage intenzivirale su vojnu operaciju unutar ovog područja. Mi ovdje imamo priliku čuti česte eksplozije kao posljedice napada na stambena područja u kojima boravi veliki broj ljudi. Ekipe civilne zaštite suočavaju se s poteškoćama u pokušaju dolaska do žrtava. Zdravstveni sistem je također u kolapsu. Bolnica Kemal Advan, jedina koja je još uvijek funkcionalna na ovom području, je gotovo ostala bez goriva, što je rizik za živote hiljade civila kojima se tu pružaju zdravstvene usluge. Dakle, u toku je neprestano bombardovanje sjevernog dijela pojasa, a posebno izbjegličkog kampa Džebalija.